Na održanoj panel diskusiji realizovanoj u okviru projekta Znanjem do posla koji finansiraju vlade Švajcarske i Srbije, predstavljene su dosadašnje aktivnosti i postignuti rezultati. Osnovni cilj programa, čiji su lokalni partneri, ZIP Centar za mlade i Udruženje građana Osveženje, je podizanje nivoa zapošljavanja mladih. Među merama podrške kompanijama je stručno besplatno usavršavanje i obuka na radnom mestu, istakla je predstavnica konzorcijuma ZIP Centra za mlade i Osveženja, Mira Zlatkov. Svakako među tim merama jeste i mera obuke na radnom mestu koja se sprovodi upravo putem ovog projekta Znanjem do posla. I ova mera podrazumeva obuku lica direktno u kompanijama kod poslodavaca uz obučene mentore. Panel diskusiji prisustvovao je direktor Švajcarske kancelarije za saradnju u Srbiji Ursula Lojbi sa svojim saradnicima. Tim povodom navela je da je u cilju podrške projekta Švajcarska izdvojila 10 miliona evra za 4 godine, kao i da će nastojati da u buduće pruža podršku pri zapošljavanju mladih. U Pirotu i Knjaževcu 300 mladih ljudi ima mogućnost da koristi usluge karijernog savjetovanja. 100 njih je imalo mogućnost da se obučava u kompanijama, a 60 je dobilo posao. Kroz ovaj projekat koji se realizuje od 2016. godine u Pirotu je prošlo oko 40 mladih za 6 deficitarnih zanimanja, a više od 50% našlo zaposlenje. Posebna sredstva izdvojena su i za podizanje zapošljivosti teže zapošljivih ranjivih grupa. Konkretno na našim projektima to su bile mlade Romkinje bez obrazovanja ili sa samo završenom osnovnom školom i 80 njih je dobilo neku vrstu podrške za sticanje znanja i vještina koje poslodavci traže. Osim Pirota, ovaj projekat se realizuje u Knjaževcu, Novom Pazaru, Kruševcu i Kragujevcu.